predsjednice Republike, gospodine ministre, uvaženi gosti. Prvo čestitke na organizaciji ovakvog događaja. Već i samo činjenica da smo ovdje okupljeni oko konferencije Forward predstavlja značajan korak u promišljanju oko strateških pravaca razvoja. Svijet oko nas se vrlo ubrzano mijenja i što prije shvatimo potrebu da se i mi sami mijenjamo i da naše strateške pravce prilagodimo tome, to ćemo manje problema imati u budućnosti. Danas nema oblasti života ili rada u koje se ne dešava digitalna transformacija. Nisu to više samo IT kompanije koje proizvode neki softver. Danas bukvalno svaka oblast predstavlja neograničeno polje djelovanja za promjene, uvođenje IT tehnologije i digitalnu transformaciju. Od zgradarstva, jer danas više ni pravljenje zgrada i kuća nije obična građevinarstvo, već predstavlja uvođenje pametnih rješenja preko komunalnih usluga gdje je potrebno razvijati nova pametna rješenja koja će na optimalan način proizvoditi i distribuirati i električnu energiju i vodu i toplotnu energiju i druge komunalne usluge, optimalnih i pametnih rješenja u saobraćaju pa sve do e-administracije i drugih usluga. Grad Banja Luka je među četiri strateška cilja za svoj budući desetogodišnji razvoj postavio i cilj razvoja pametnog grada. Smart City kao trend, koncept i gotovo standard razvoja savremenih gradova podrazumijeva opet jedno široko i neograničeno polje od e-usluga, administracije, komunalija i saobraćaja, pa do pomoći i podrške start-upima, inovacijonim tehnologijama i biznisu. I To predstavlja jedno od naših strateških opredeljenja, pošto i grad i republika, smatram, moraju simultano, istovremeno rješavati i neke probleme koje liče na 19. vijek, osnovne komunalne potrebe, da vi još uvijek u pojedina mjesta morate da dovedete vodu, struju ili put, ali i probleme iz 21. vijeka. Ako zanemarite bilo koju od ove dvije oblasti, napravit ćete grešku i zato imamo zadatak i izazov da istovremeno rješavamo i ono što je elementarna stvar, ali i da pratimo ono što su potrebe 21. vijeka. Pred nama će biti još jedan veliki posao i projekat koji pripremamo u gradu. To više nisu klasične poslovne zone ili industrijske zone, jer naša budućnost više neće biti, neka me niko pogrešno ne razumije, industrija kože, obuće ili tekstila, već naša budućnost da zadržimo mlade ljude ovdje, sa atraktivnim zanimanjima i većim platama, treba da budu IT parkovi, sektori, naučno-tehnološki razvoj. I to je sljedeći veliki projekat koji pripremamo u ovom gradu. Vjerujem da i Republika Srpska u cijelini treba da ima takav put, strategiju razvoja, strategiju digitalne transformacije i istovremeno mnogo konkretnih pojedinačnih akcija i činjenja na ovom planu. Hvala organizatorima, čestitam na naporu i trudu da ovo uradite i želim uspješna rad konferencije.